Kordoni na cesti, izvanredno stanje, udarne vijesti, policijske blokade, koliko nas ima ne vidi se od bakljade, premijeru drhti glas na presici vlade. Tisuće sitnih kriminalaca na ulicama Splita i okolice. Nisu završili škole, jedino poznaju nasilje, drogu, kamatarenje i reket. Popis nerazriješenih paleži automobila, pucnjava i obračuna u Splitu je dug. Filip Zavadlav, koji je nedavno počinio trostruko ubojstvo, podsjetio se na to kako život u Splitu može biti surov. Najnoviji podsjetnik za to je ubojstvo Karmelina Fistanića, koji je likvidiran metkom u glavu na cesti kraj skretanja za brzet, ali to se dogodilo kraj Omiša. Zbog osnovane sumnje da su počinili kazneno djelo ubojstvo, Stjepan Ringvald, Jerko Pirić i Vlado Zolota u velikoj policijskoj akciji su uhićeni. Splitski kafić Klo bio je poprište krvavog sukoba. Ivan Giljanović propucao je Marka Bekavca, a prije pucnjeve dvojac se žestoko posvađao. Bekavac je nakon pucnjeve krvav ležao na podu u agoniji i dozivao pomoć, a oko njega se okupilo nekoliko ljudi i svojom odjećom mu pokušali zaustaviti krvarenje dok nije stigla hitna pomoć. Mafijaške skupine, bande, ali i kriminalci koji su često i solo igrači danas vladaju gradom. Nema dvojbe da i splitsko podzemlje ima potpis dobro znanog organiziranog kriminaliteta. Kriminalci u Splitu sad vode mali pravi rat za prevlast u trgovini teškim drogama, reketu, ali i silnoj razgranatoj prostituciji. Nasilne scene na splitskim ulicama povezuju dva kor biznisa, tisuću sitnih kriminalaca, droga i kamatarenje, odnosno reket. Tu su rijetki likovi stariji od 30 godina. Sudionici svih obračuna, kazuju policijske statistike, mahom su mladići, nerijetko maloljetnici, a najčešće oni u dobi od 18 do 25 godina. Svi oni, još kao djeca, zaključili su da svoje probleme mogu rješavati samo na jedan način. Oružjem, noževima, paljenjem automobila, zatvaranjem u hladnjače, bacanje u jame i sve to bez straha od policije ili pravosuđa. Nasilje nam buja pred očima, a mi se pretvaramo da ga ne vidimo. Ti mladi naravno nemaju perspektive, bez škole su, bez posla, oni doista nemaju nikakve financijske stabilnosti, a prirodno je da žele biti neovisni. Tu se bude agresivna ljudska narav, koja traži puteve mimo zakona, a koja se želi dočepati novca na ilegalan način. U 19-godišnjeg Matka iz Kaštel Lukšića 2017. godine ispucano je 10 metaka, 3 su ga pogodila u prsa, ruku i nogu. Oteli su ga, bacili u bunar na pustom brdu iznad Vrsina. Život mu je sasvim slučajno spasio lokalni mještanin. U Kaštelušiću su bili šokirani, ali ne može se baš reći da su posve iznenađeni sudbinom ovog mladića. Nije ni prvi put da se nešto slično dogodilo u istim Kaštelima. 2,5 godine ranije, u lipnju 2014. u Kaštelima ubijen je Marijan Matijaš, koji je imao samo 20 godina. U Splitu su se i raspredale i teorije o ubojstvu kojem je na zapadnoj obali ispred zapuštenog hotela Marijan život izgubio Goran, koji je imao samo 18 godina. Njega je nakon verbalnog i fizičkog obračuna usmrtio njegov vršnjak Karlo, zario mu je oštricu švicarskog noža točno u srce. Od noža se pogibalo i u kolovozu 2016. godine. Na splitskom prometnom poligonu 19-godišnjak je uboden u leđa lovačkim nožem. Uhićen je njegov vršnjak. Čini se da je u ovom slučaju napadač bio i žrtva. Ubodeni ga je, priča se, sustavno kamatario i zlostavljao, pa je svog vršnjaka, a i time i probleme, odlučio riješiti nasiljem. U četvrti Žnjan, hicem iz vatrenog oružja u nogu ranjen je Marko Tomasović, vlasnik zaštitarske tvrtke, bivši boksač i sudionik olimpijskih igara u Pekingu. Sve se odvilo usred dana. Joško Božić Kudrić, osim što ga mori vlastiti ego, kompleks, što je sa sela i što se bavio stokom u jednom životnom razdoblju,
pa se želio dokazati, a najviše su mu imponirala priznanja od starijih i iskusnih kolega kriminala. Jednom je napao policajca, pa se žalio na policijsku brutalnost. Osuđen je zbog brutalnog silovanja i premlaćivanja 83-godišnje punice, minulo 6 dana nakon što je Ivan u pijanom stanju spolno zlostavljao, slomio je rebra i gušio, pa je na kraju i umrla. Nasilnički dosije Joška Božića Kudrića ne zaostaje za očevim. Ja ću izaći iz zatvora kad tad, a ti iz groba nikad. Samo je jedna od prijetnji upućene bivšoj djevojci. Popis pucnjava i obračuna u Splitu je dug, jer Splitom vladaju dvije pošasti. Droga i Torcida. Ali sve dok je ovako naše pravo